prolećne temperature u januaru povoljno utiču na domaću proizvodnju voća i povrća. Tako je i u klasteru Carska bašta koji danas okuplja oko stotinu povrtara. Kupovna moć ili konkurencija je veća, pa svakim danom veća i veća ovaj veći je pritisak na kvalitet i tu paralelno sa time očekujemo ovu godinu kao neku prelaznu godinu. Puno se pažnje u ovom klasteru posvećuje edukaciji povrtara, upravo kako kvalitet voća i povrća ne bi zaostajao za svetskim standardima. A tu je i prepoznatljivo pakovanje, dobro poznato svim potrošačima u prodavnicama kompanije Gomex. Momentalno imate mladi luk, crvene rotkvice, zelena salata, španać, a iz nekih lagera, šargrepa, zelen, paštrnak, kupus, krompir, crni luk, još malo pa će da krene Kerelaba kao mlada. Kelj Pupčar to je jedan naš brend. Ovaj klastir u prethodnoj godini susreo se sa problemom selitbe pojedinih kooperanata u inostranstvo. Mali proizvođači u ovo vreme teško pronalaze računicu. Bojim se da tu treba njima neki pomoć, ovaj, malo su se možda i pretrano eh, prezadužili, ali eh, dobili smo neke porvatare kvalitetne eh, da imaju već snagu eh, duplo, čak i troduplo veću nego preprošla godina. Kako naš sagovornik kaže, krediti koje banke nude uglavnom nisu povoljni. Ono što bi im koristilo jeste dugoročni kredit sa grejs periodom koji bi se iskoristio u svrhu ulaganja u nove investicije. Neki povrata najrojatne ili mu fali neka mašina što će da podigne nivo kvaliteta pakovanja ili fali mu neka mašina da bi smanjio Ovaj, troškove spremanja robe ili lagerovanja ili već nekome fali lager, tu mislim čak na hlanjaču. Tako da tu, tu, a to su ozbiljni krediti i tako ja još ne vidim da ima u ponudi i sa povoljnim kamatnom stopom. Godina je u Carskoj bašti završena sa izvozom kupusa. Očekuje se predah do aprila, nakon čega će roba nastaviti da se plasira na domaće tržište, a ima nagoveštaja da će se kupusnječe izvoziti u zemlje regiona.